Evropski programi mladima nude brojne mogućnosti za mobilnost, a uz ta putovanja pružaju priliku za učenje, volontiranje ili rad. Studentica Iva Šaban stigla je na radionicu naučiti nešto novo, a ovo joj nije prvi susret sa Erasmus mogućnostima. Prošli semestar bila je na razmjeni u Varšavi. Iskustva su odlična, jako pozitivna u svakom pogledu, što se tiče prijateljstava i putovanja, usavršavanja jezika u svakom pogledu, jako pozitivno, veliko životno iskustvo. I upravo takvim iskustvima nadaju se svi polaznici radionica. Studiranje vani je mnogima prva opcija. Mene iskreno najviše zanima kako bi mogla otići studirati u neku drugu državu. Najviše mi se sviđa studiranje u Italiji iz razloga što mi je talijanski jezik dosta blizak, ali ga ne znam govoriti onako tečno kao što znam govoriti engleski, pa bi voljela provesti pola godine, godinu dana na Erasmusu u Italiji. No, evropski programi uz školovanje nude i volontiranje, ali i zaposlenje u nekoj evropskoj tvrtki ili organizaciji. Ovo je radionica s kojom mogu upoznati na koji način mogu proputovati Europu za što manje novaca, bilo u sklopu volontiranja koje bi bilo najpoželjnije, najviše stječena iskustva, poznanstva i rada, bilo kroz odrađivanje stručne prakse, bilo kroz rad u nekom uredu. Ono što im programi osiguravaju su financije za putne troškove, smještaj, osiguranje te podmirenje životnih troškova, odnosno džeparac, sve potrebno za odlično međunarodno iskustvo. Centar tehničke kulture Rijeka kao eurodesk multiplikator uključio se u europsku kampanju koja promiče mogućnosti za mobilnost mladih u Europi, koja se zove Time to Move i trajaće u cijeloj Hrvatskoj, ali i u Europi cijeli listopad. Danas je evo prva radionica koju mi organiziramo, druga je za tjedan dana u Delnicama. Sve informacije o radionicama mogu se dobiti na internet stranici Centra tehničke kulture, a za financiranje radionica pobrinula se Primorsko-goranska županija i program Erasmus.